بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. To što vidiš i to što čuješ, to ti je. Musned imam Ahmeda hadisi što je prenio Alija od Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, 963. izjava ili 963. rivajt. Sjedio sam kod Alija radijallahu anhu kada je došao Sasa, nazvao selam, a zatim rekao: vladaru pravovjernih, zabrani nam ono što ti je Allahu poslanih sallallahu alaihi wasallam zabranio. Alija reče: zabranio mi upotrebu krčaga i tikvica za alkohol, ono što je obojeno divljim šafranom, nekir, zabranio mi je kasijsku odjeću, to jest onu protkanu svilom ili svilanim koncima, sedlo od svila ili brokata i zlatni prsten. Jednom mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poklonio svilani ogrtač, pa sam izašao u njega odjeven kako bi me ljudi vidjeli u njegovom ogrtaču. Kada me poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio u njemu, naredio mi da ga prepolovim, te je jednu polovinu poslao Fatima, drugu polovinu razdijelio među njegovim ženama. Ovaj se rivajet i prije spominje, ali nije identičan tekst. Znači, ima različitih tekstova, ima i dodatak ovo što se tiče za ove zabrane. Neke su od ovih zabrana jeli i za muško, neke su i za žensko, neke su samo za muško. I tako dalje, ovo sam prije tumačio, pa se ponovo neću vraćati, nego idemo dalje. Kaže: ušao sam kod Abdurrahmana ibn Ebi Lejle, pa mi je ispričao da je bio prisutan kod Alije, te da je Alija u revhi rekao: kunem Allahom svakog čovjeka koji je bio prisutan na dan Gadirul Huma, ustali su oni koji su toga dana bili prisutni, njih 12. Te su rekli: vidjeli smo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i čuli ga kada je uzeo Aliju za ruku i rekao: Allahu moj, štiti onoga ko štiti Aliju, a budi protiv onoga ko je protiv Alije. Pomozi onome ko pomaže Aliji, a ponizi onoga ko njega ponizi. Svi oni osim trojice su ustali, a ovu trojicu je prokleo i zadesilo ih je njegovo prokletstvo. Dalje, sljedeći rivajet, ovo je sve jasno, znači ovo sve govori protiv šija, protiv šizma i tako dalje. Glavne ove stvari su, znači, protiv njih. Iz ovoga mi nemamo ništa drugo uzeti nego da je to šitska zabluda pod broj 1. A ovo drugo, vrijednosti Alije radijallahu anhu, mi to znamo. Ali nije Bog, nije ni poslanik i nije ni najbolji iz umeta, kako sam kaže Alija, da su od njega bolji i Ebu Bekr i Omer. I još je citirao hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao dokaz tome. Alija sam u ovome ili musnedu. Dalje, kada bi Alija čuo muezina kako uči ezan, ponavljao bi ono što bi muezin izgovarao. Kada bi muezin izgovorio: ešhedu en la ilaha illallah i ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, on bi izgovorio: ešhedu en la ilaha illallah i ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Dalje, dodao bi ovo što se spominje: وَأَنَّ الَّذِينَ جَاهَدُوا مُحَمَّدًا هُمُ الْكَاذِبُونَ. Svjedočim da nema božanstva osim Allaha i svjedočim da je Muhammed Allahu poslanik. Ako Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ne priznaje, ta je lažov. Sened je slab, ovo bilježi samo Hajsam, i znači ovaj dodatak mi znamo za ponavljanje, a za ovaj dodatak ne znamo, nego ovdje se spominje, jel? Kaže dalje, sljedeći: pitao sam Ajšu o meshu po mestama, pa mi je rekla: upitaj Aliju, jer je on putovao sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pitao sam Aliju, on mi je rekao: putnik može činiti mesh po mestama 3 dana i 3 noći, a čovjek koji je kod kuće 1 dan i 1 noć. I ovo sam prije navodio i detaljnije objasnio, tako da je to jasno. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kada ne bi otežao svom umetu, naredio bi im da koriste misvak prilikom svakog namaza, to jeste prije nego što će klanjati, čovjek da zube očetka misvakom. Odložio bi injaciju do prve trećine noći, jer kada protekne prva trećina noći, uzvišeni Allah silazi na dunjalučko nebo i tu ostaje sve do svitanja zore. Tada pozivač govori: ima li neko da nešto traži pa da mu bude dato? Ima li neko da moli pa da mu bude uslišano? Ima li bolesnoga da traži lijeka pa da bude izliječen? Ima li griješnoga da traži oprosta pa da mu bude oprošteno? Kažu ovdje sad u komentaru, silazak spomenu tom hadisu je u skladu sa njegovom uzvišenošću i suština ovog silaska je u njegovom znanju i moći. Znači, ovo što piše nje ogovom, nemoj da neko misli da je to neka riječ, to je samo štamparska greška. Ne postoji u bosanskom ta riječ. Taj period je i period blizine Allahove milosti prema svojim robovima,
pa ga ne treba provoditi u nemaru. U ovom hadisu je spomenut početak druge trećine noći kao vrijeme silaska, dok je u hadisu koji bliži muslima debu Sejda, a u nekim rivajtima i od debu Horera, spominje treća trećina. Znači, treća trećina je preče nego ovo što se spominje ovdje druga trećina. Znači, treća trećina, to sigurno znamo, a ovo je Allah najbolje zna, iako, znači, lanac prenosilaca je u redu, ali može da dođe do brkanja u tekstu. To je jedna stvar. A drugo, znači, mi potvrđujemo ono što je došlo u jeziku, znači u arapskom tekstu, Kur'ana i hadisa. I kad Allah subhanahu wa ta'ala nešto kaže, mi to vjerujemo, ali mi ne znamo kakvo će toga. Ali nismo mi ni tu da o tome razmišljamo, nego mi prihvatamo to što je došlo, ne dograđujemo dalje, nego stajemo gdje je stala objava, a ne izmišljamo, ne tumačimo suprotno ili uzimamo neka unutrašnja ili vanjska ili tajna značenja, nego to kako je to shvatio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i kako su to povjerovali ashabi. Dalje, 968. istu stvar ili prenosi, zato nema teksta. Drugi rivajet za istu stvar, 969. O da li je da je upitano vitr namazu, da li je on obavezan ili ne? Odgovorio je, nije obavezan kao ostali farz namazi, ali je to sunet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba, tako da su ustrajali u tome. I mnoge stvari, znači, mi imamo kao sunet, ali mi trebamo da ustrajamo u tome. I ko će slijediti drugi sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nego oni, jeli, ehli suna, muslimani, jeli, koji slijede objavu, koji hoće više, veću nagradu. Nećemo mi samo ono što vađi, mi hoćemo da klanjamo čovječe i na file i da činimo dosta dobri dijela. Možemo mi više. Hoćemo mi veći stepen dženetu. Dalje radi Allahu da je zatražio posudu sa vodom, zatim rekao gdje su oni što tvrde da preziru piti stojeći. Uzeo je tu posudu i napio se stojeći, zatim je uzeo lahak abdest i potrao svoju odjeću, kazavši ovako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzima abdest kada bi bio čist, kada ne bi izgubio abdest. Znači to da se osvježi tako čovjek. Isto je tako halal piti stojeći. Odali je radijalna ono da je uzeo abdest perući dijelove tijela po tri puta, nakon toga popio malo vode i rekao ovako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio. Znači, poslije abdesta, ako čovjek ne posti tada, da popije malo vode. Jeli, znači, ima, što zna, svakako nije vađib, ali ima, znači, da čovjek istrenira organizam svoj na takav način, da popije nešto ako ima poslije abdesta, jer je tako radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje sljedeći hadis, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada neko od vas kihne, neka kaže alhamdulillah. Hvala Allahu. Tada oni koji su kod njega neka kažu jerhamukallah. Ovdje izgleda otpalo nešto od teksta, ali nije to problem, zato što je to samo gore, jeli, od rivajet, samo ima ovo hadethena, Abdullah hadethena, Davud, pa je već, samo je to otpalo, znači nema više. Ali otpalo ovdje, dole od prevoda, nastavlja tekst, kaže, znači kad neko kaže, da mu kažu ljudi, jerhamukallah, da mu kažu, znači Allah ti se smilovao, oni oko njega. Pa onda neko im kaže jehdikumullah wa yuslih balakum. To je znači ovdje u tekstu da kaže Allah vas uputio i popravio vaše stanje. Znači to je to što fali ovdje u prevodu, a vidimo da je arapski tekst neoštećen. Idemo dalje, sljedeći znači hadis, pošto nema broja, a prije je bio 972, onda ovo mora biti nužno 973. rivajt od Alije da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao. Pa ponavlja isto, kada neko od vas kihne, neka kaže alhamdulillah i sa dodatkom ala kulli hal. Hvala Allahu u svakom stanju. Oni koji budu u njegovom prisustvu, neka mu na to odgovore jerhamukallah. Allah ti se smilovao, on neka im na to uzvrati. Jehdikumullah wa yuslih balakum. Allah vas uputio i popravio vam stanje. Tako da vidimo da ništa nije otpalo jer se ponavlja potpuno isti hades, oba dva su ocjenjena kao hasen. Sljedeći rivajt. Jednom je među nas dok smo bili u mešćidu došao Alija i upitao gdje je onaj što je pitao o vitru. Kogod je od nas bio na vitru, dodao je još jedan i klanjao paran broj kako bi se okupili oko njega. Tada Alija reče, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao vitr namaz početkom noći. Klanjao ga je i sredinom noći, a zatim je ustalio njegovo klanjanje u ovom periodu, to je neposredno prije zore, znači u zadnjoj trećini i to u zadnjoj trećini, zadnje trećine noći. A dozvoljeno je znači tokom čitave noći. Navali smo brojne rivajte za to. Sljedeći hadis od Ebu Musa Lešarija da je obišao Hasana dok je ovaj bio bolestan. Pa mu je Alija rekao, jesi li došao da ga posjetiš?
zato što je bolestan ili si došao u običnu posjetu. Ebu Musa radijallahu anhu je rekao, došao sam posjetiti ga zato što je bolestan. Na to Malija reče, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, ko obiđe bolesnika ujutru, cijeli dan će ga pratiti 70.000 meleka i molit će Allaha da mu oprosti grijehe sve dok ne omrkne i u džennetu će imati nekoga ko zalijeva njegove palme. Ako ga obiđe uvečer, pratit će ga 70.000 meleka i moliti Allaha za oprost njegovih grijeha sve dok ne svane, a i on će imati onoga ko će mu u džennetu zalijevati palme. Hadis je dobar. Sljedeći hadis od istoga ashaba Ebu Musa, da je opet isti događaj opisao, pa da ga Alija isto pitao, pa je on odgovorio istu stvar, samo što je rekao, ako to učini ujutro, onda sve dok ne omrkne i u džennetu će imati nekoga ko zalijeva njegove palme. Znači, identičan hadis je navodi kao i prije. Tako da ga na ovome momentu nije potrebno ponovno ponavljati. Ko hoće da čita, nek zakoči pa onda čita. Zakoči znači ovu stanicu. Pa onda nastavi sa play opet. Sljedeći rivajet. Često puta mi se javljala mezija. Pa sam o tome upitao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te mi on rekao, kada se javi mezija potrebno je uzeti abdest, a kada se javi sperma onda je obaveza kupati se. Ovaj hadis je naveden mnogo puta i već sam ga protumačio. Znači, naveo sam brojne mudrosti i druge jeli, rivajte hadise koji objašnjavaju to. Šuraha je imala muža koji je bio odsutan u Šamu, ali je ona ostala u drugom stanju, te je njen staratelj doveo kod Alije radijallahu anhu, obrativši mu se. Ona je učinila nemoral i to je priznala. Onda je Alija u četvrtak bičovao sa 100 udaraca bičama, u petak ju je kamenovao, zakopavši je u rupu do pupka i ja sam to vidio. Zatim je rekao, kamenovanje sunet koji je praktikovao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to je od suneta iz hadisa došlo, a došlo je bilo iz ajeta, pa je to bilo derogirano, jel? Ali ostao propis. Znači, ima razne vrste derogacije, o tome sam prije govorio, sada neću se na tome zadržavati. Znači, kad se kaže sunet, to je došlo preko suneta, ali je vađib, obavezno. Da iko posvjedočio protiv ove žene, bio bi prvi koji bi na nju bacio kamen. Svjedok svjedoči i njegovo svjedočenje slijedi kamen. Ali ona je sama priznala da će ja biti prvi koji će baciti kamen. Počeo je sa kamenovanjem, a počeli su i drugi ljudi. Ja sam bio među njima, bio sam tako mi Boga među onima koji su ubili. Znači, tako mi Allaha, ovi su uvijek govorili. A ne, tako mi Boga, oni nisu tako govorili. Dalje, sljedeći upitan je Alija, da li čovjek može jahati svoj kurban. On je odgovorio, znači, devu konkretno ovdje koju će da zakolje na ime kurbana. On je odgovorio, u tome nema problema. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prolazio pored ljudi koji su išli pješice, pa im je naredio da uzješu na njegove deve, poslanikove kurbane. A vi ne možete slijediti ništa bolje od suneta vašega poslanika, tako im reče Ali radijallahu anhu. I ovo je, kao što vidimo, hadis vjerodostojan. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio čovjeka kako hodi pored svoga kurbana, pa mu je rekao, uzješi ga. On reče, poslaniče, ovo je kurban. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori, uzješi ga, teško tebi. Znači, zna Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bolje propise od njega i kad nešto čuješ, odmah se pokori, izvrši kad si dobio naredbu. Kad se tiče naredbe poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ona se odmah izvršava. Dok ako se tiče nekoga emira, nekoga pretpostavljenog, onda će se prvo vidjeti je li to se smije izvršiti, je li to halal, ima li za to dokaza, znači u Kur'anu i sunetu. Pa ako ima, onda se izvršava, ako nema, onda se ne smije izvršiti. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proklao onoga ako jede kamat, onoga ako daje svjedoke i pisara, to jeste kamate. Onoga ako uskraćuje zekat, ženu koja čupa obrve i koje se čupaju obrve, ona koja se udaje samo da bi prvom suprugu bila ponovo dozvoljena i čovjek koji to čini, a zabranio je i naricanje. Ovaj poznati hadis, prije sam ga spominjao, ovaj rivajt je konkretno slab, ali imaju druge verzije koje ga pojačavaju. Zabranjen je prekrivač za jahaću životinju sa pumpurom, kasijska odjeća protkana svilom i zlatni prsten, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, dalje Muhammed kaže, to sam spomenuo mome bratu Jahi ibn Sirinu, pa je on upitao, zar si čuo to? Da, i orub od kadife, znači, Jahja ibn Sirin i Muhammed ibn Sirin, to su bila ta dva brata koji se spominju, a ovo je znači Alija prenio, jeli zabranu, a zato imamo jeli hadise od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jel Alija ne govori, jeli ne izmišlja vjeru.
Ali je radijalanu je spomenuo stanovnika Nehrevana, pa je dodao, među njima je čovjek deformisane ruke. Da znam da ne biste pretjerali, obavijestio bi vas o nagradi koju je Allah obećao preko jezika svoga poslanika za one koji se protiv njih budu borili. Pitao sam ga, jesi li ti to čuo od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, on je odgovorio, da, gospodara mi Kabe. Ovo je isto vjerodostojno i već sam ga navodio prije ovaj rivaj, znači ovo je hadijska zbirka gdje ima ponavljanja. Kada je Ali završio borbu protiv stanovnika Nehrevana, naredio je, potražite ga. Pa su oni pronašli ga u rupi, ispod ubijenih, izvadili ga. Znači onoga sa deformisanom rukom, o tome se govori. Ali ja se okrenuo svojim prijateljima i rekao, da znam da nećete pretjerati, kazao bih vam kakvu je nagradu uzvišeni Allah jezikom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem obećao za borbu protiv ovih ljudi. Upitao sam ga, jesi li ti čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da to kaže, da, gospodare mi Kabe, odgovori Alija. Sljedeći hadis od Alije da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, oslobodio sam vas zekata na konje i robove, a za ono što ima nisab, zekat je četvrt desetine. Znači 2,5%. Sve je znači ovo vjerodostojno. Dalje. Od Alije da je rekao, kada vam se prenosi hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda o njemu mislite ono što je ispravnije, znači najispravnije, bolje i bogobojaznije. Znači, da ne sumnjaš u to, nemoj da se učine tebi da to ne valja, da te šeitan prevari. Ako nešto ne razumiješ, pita onoga koji je učen. Od Alije radijallahu anhu da je rekao, kada vam se prenosi hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda njime težite onome što je najljepše, najispravnije i najbogobojaznije. Sljedeći rivajt od Alije, kada vam se prenosi hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, težite da od njega uzmete ono što je najljepše, najbogobojaznije i najispravnije. Alija je došao kod nas u vrijeme kada se mu jedin sprema učiti ezan za sabah namaz. Pa je rekao, gdje je onaj što je pitao vitru, ovo je dobro vrijeme vitra. Evo, ovaj smo hadis prije spominjali. Dalje radijallahu anhu da je spomenuo stanovnike Nehrevana, znači tamo se desila bitka protiv Havariđa. Pa je rekao, među njima je čovjek deformisane ruke, da nećete pretjerati, obavijestio bi vas onome što je Allah obećao jezikom svoga poslanika onima koji se protiv njih budu borili. Rekao sam, Ali, jesi li ti to čuo od njega? On je odgovorio, da, gospodara mi Kabe, znači jesi li to čuo od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je Alija potvrdio da jeste. Sljedeći rivajt, bio sam kod Alije radijallahu anhu kada mu je donešena stolica i posuda sa vodom. On je oprao šake 3 puta, lice 3 puta, podlaktice 3 puta, potrao je glavu, pa je Jahja opisao kako je to uradio. Počeo je od prednjega dijela glave ka zadnjem, a ne znam da li je vratio ruku od zadnje ka prednjem dijelu glave ili ne. Mi znamo, znači, iz suneta, iz ostalih hadisa da se tako radi. Nego ovaj, znači, nedoumic ovaj koji prenosi to kako je vidio Aliju da radi. Kaže, oprao je noge, a zatim rekao, ko želi gledati kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzima obdest, pa ovako ga je uzimao. Dalje od Alije, smatrali smo da je srednji namaz sabah, ali je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, srednji namaz je ikindija. Hadis je vjerodostojan. Sljedeći rivajt. Da je rekao Alija, a da je to, znači, čuo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da kaže, krv svih vjernika iste vrijednosti potpuno su jednaki i najslabiji od njih ima pravo pružiti zaštitu drugome. Vjernik se ne ubija zbog ubista nevjernika, niti se nevjernik koji je pod ugovorom može ubiti. Znači, ovo su vrlo bitni propisi. Vjernici između sebe su jednaki, a nisu kafiri jednaki kao muslimani. Jesu oni u sudnici pred šerijatskim sudom jednaki, ali vidimo, za ubistvo kafira muslima neće biti ubijen, nego će morati platiti krvarinu, oštetu. Dalje, dok su bili na Mini u danima Kurban Bajrama, neki čovjek prošao je na devi žureći u danima jela i pića, pa je upitala za njega i rečeno joj da je to Alija radijallahu anhu. Dalje, ja i Ešter smo ušli, to jeste pošli kod Alije, pa smo ga pitali, da li je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao tebi nešto posebno što nije dao ostalim ljudima. Ovo je, znači, jedan od rivajeta koji govore protiv šija i šizma. On je odgovorio, to jeste, Alija kaže, nije ništa osim ovoga lista. Bio je to list u korici njegove sablje, a na kome je pisalo, krv svih vjernika je isto vrijedna i oni su ravnopravni. I najslabiji od njih ima pravo pružiti zaštitu drugome. Vjernik se ne ubija zbog ubista nevjernika, niti se ubija onaj koji ima ugovor.
ko uvede novotariju ili pruži utočište novotar, na njega je Allahovo prokletstvo, prokletstvo meleka i svi ljudi. E to je to što je Alija imao, što možda drugi nisu imali, znači zapisani propisi vjere, hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je imao zapisan Alija. A evo imamo i mi. Evo jedan čovjek iz Ehlul Bejta, od potomaka Alije radijallahu anhu, Ahmed ibn Hanbel, imam, on je zapisao, znači, i čuo taj hadis. On je to sačuvao od zaborava, između ostalih. Napismeno. Kaže, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem na dan bitke na Hendeku rekao je, zauzeli su nas od srednjega namaza sve dok sunce nije zašlo ili je već na zalasku. Allah im ispunio utrobe ili grobove vatrom. Vidimo, znači, da se mogu nevjernici proklinjati. Da je to radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, samo ono gdje ima zabrana pretjerivanja u tome. Dalje, hadis koji je malo prije spomenut, kada neko od vas kihne, neka kaže Alhamdulillah Allah kulli hal. Hvala Allahu u svakoj situaciji. Njemu neka odgovore Jerhamuk Allah, Allah ti se smilovao. Na to neka uzvrati on riječima Jehdikum Allah wa yuslih balekum. Allah vas uputio i popravio vaše stanje. Rekao sam mu od Ebu Ejuba, rekao je Alija. Dalje, od Alije radijallahu anhu, Fatima mi se požela na plikove koji su na njenim šakama se pojavili od okretanja mlina. Te smo otišli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu, poslaniče, Fatima se žali na plikove na rukama od okretanja mlina. Ona traži od tebe da joj daš slugu. On reče, hoćete li da vas uputi na ono što vam je bolje od sluge? Pa nam je naredio da prije spavanja proučimo po 33 puta subhanallah i alhamdulillah i 34 puta Allahu ekber. Kod ovih dunjalučara, robova dunjaluka, onih koji su uzeli novac za svoje božanstvo, ima nešto važnije od novca, a to je moć. To je politička moć i vlast. Jer onda kad imaš to, onda kontrolišeš svakako priliv i odliv novca. Ima nešto više od para. Ali ne znaju ni ovi dunjaličari, ni ovi kriminalci, ne znaju to. Ganjaju pare umjesto da ganjaju političku moć. Dalje, kada bi Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem stavili posudu sa vodom, na leđa dok čini ruku, ne bi se prosula. Što je znači propis? Kada čovjek je na ruku, da mu bude kičma, odnosno leđa paralelna sa zemljom. Tako čovjek kad uči da klanja, treba da proba da vidi sebe na ogledalo ili da nekome kaže, de, promatraj, jesam li ja, je li ispravio ispravno leđa. Tako čovjek treba da nauči da klanja i onda da zapamti, jel da mu to što se kaže u kičmi bude, da zna u kom položaju mu je kičma potpuno ispravljena, znači paralelna sa zemljom. Odali je da je uze abdest opravši usta i nos po 3 puta iz jedne šake, oprao je lice 3 puta, zatim je metnuo ruku u posudu vodom, potrao glavu i oprao noge. Nakon toga je rekao, ovakav je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem abdest. Ovdje što se tiče, znači uze abdest ispravši usta i nos po 3 puta iz jedne šake, znači vodu u usta i onda jeli produžiš unos, a ne znači usta desnom ili usta lijevom rukom. Po ovom hadisu ide ovako, a ovo je znači vjerodostojno ili drugi verzija. Dalje, 999. hadis. Odali je radijallahu anhu da je Amar zatražio dozvolu za ulazak od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao, to je čisti i čestiti. Znači, tako je nazvao Amara radijallahu anhu. I sada još ovaj hiljaditi hadis iz Musnada imama Ahmeda ide ovako. Kaže, čuo sam Aliju radijallahu anhu da kaže, nemojte lagati na mene, jer ko na mene slaže ući će u vatru. A ovo je znači Alija prenio hadis od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Je vidimo kako je ovdje otpalo. Kad pogledate vamo u arapskom jeziku, kaže se qale samiatu Alijan radijallahu anhu yaqul. Čuo sam Aliju da kaže, vidimo ovdje. Čuo sam Aliju da kaže qale Rasulullah. Rekao je Allahu poslanik. Tako da je ovdje otpalo tekst Allahu poslanik, pa da ispada kao da je to je li na Aliju ko slaže da ide u džehennem. Ali ne odnosi se na to, tako nije rečeno. Ovo je znači štamparska greška, nego je to rečeno, nemojte lagati na mene, jer ko na mene slaže, ući će u vatru. Vidimo iz originala, znači u arapskom tekstu, da je to hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači da se ne smije lagati na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer ko slaže na njega, ode u džehennem, takav je otpadnik, takav je kafir, ako ikad bio musliman. A normalno ne smije se nikako lagati. A normalno ne smije se lagati ni na Aliju, ne smije se lagati ni na Allahove neprijatelje. Nije nama takva vjera, nemamo mi potrebe da lažemo. Kaže, rekao sam Šubi, je li te
on zatekao, to jeste Aliju, odgovorio je da. Pričao mi je da li je, ali nije rekao, čuo je. To bi bio hiljaditi hadis iz ove zbirke. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ašhedu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa etubu ilaik.